Pa kaže Resul s.a.v. dvorac u džennetu od bisera, u njemu je 70 kuća, a od crvenog jakuta, a u svakoj kući 70 prostorija, a u svakoj sobi, u svakoj prostoriji 70 kreveta, na svakom krevetu 70 postelja i na svakoj postelji po jedna žena. U svakoj sobi 70 mladića i djevojaka od posluge, a mumin će imati snagu koliko svi oni u jednom danu. Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi hadis od Rasula sallallahu alejhi ve sellem, bilježi Ahmed i Tirmizi, kad je pitali su poslanika sallallahu alejhi ve sellem: ja Rasulallah, obavijesti nas o zgradama džennetskim, pa je rekao: čerpiži su im od zlata i srebra, lokovi su im od zlata i srebra, malter je od miska, pijesak je od bisera i jakuta, zemlja je od šafrana. Ko uđe u dvorac bit će zadovoljan i nikada ga neće bijeda i nesreća stići, bit će vječan i neće smrt kušati i neće mu se odjeća habati niti će stariti. Zar se niste pripremili za džennet? Zaista u džennetu nema opasnosti. On je gospodaran i Kjabe, svjetlost koja bljeska i sija, mirisne biljke koje trepere, visoki dvorci i rijeke neprekidne, plodovi sazreli i žene prekrasne ljepote i mnogo šatora. To je mjesto vječnog boravka u kući spasa, sa voćem svježim, radošću i zadovoljstvom, na mjestu uzvišenom i prostranom. Dok je Resul s.a.v. to govorio, ashabi su slušali i divili smo more, na kraju su rekli: spremni smo, ja Rasulallah, spremni smo za džennet. Kaže Resul s.a.v. recite inša Allah. Sejid Hudri prenosi isto hadis muttafaqun alejh, u kojem kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem: stanovnici dženneta će gledati druge stanovnike iznad njih u sobama kao što se gledaju zvijezde na istoku i na zapadu. Kaže zbog razlike u stepenima među njima. Pa su rekli ashabi: ja Rasulallah, to su stepeni poslanika, mi to nećemo nikad dostići. Pa je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: ne tako mi onoga u čijoj je ruci duša Muhammedova, to su stepeni onih koji su vjerovali u Allaha i slijedili poslanika. To su stepeni onih koji su vjerovali. Pogledajte kakvom nagradom Allah nagrađuje one koji su vjerovali u Allaha i koji su slijedili poslanike u svim vremenima, u svim generacijama. Jer teško je to. Pogledajte šta znači slijediti sunnet. Šta znači slijediti sunnet Rasula sallallahu alejhi ve sellem? Šta znači kročiti tom stazom dunjalučkom, tjegovnom, teškom, kroz sve uvrede, kroz sva iskušenja, kroz sve neizvješnosti, kroz svu mržnju šeitana i njegove vojske, koja je stalno bila u većini, ali je valjda bila kubitnost. Ali je bila u većini, to je mudrost Allaha, subhanallah. Većina ljudi neće da vjeruje, većina ljudi su nevjernici, većina ljudi su odmetnici, otiču od ređa Allahu i Bogu. Ali ta mala skupina izdržava, a to njihovo izdržavanje taj sabor, to je u stvari karim na dunjaluku i čišćenje od grijeha, jer ne zadesi mu'mina ništa na dunjaluku, niti ga uvode trn, a da mu Allah ne oprosti grijehe i da ga nečisti njegovu dušu i priprema za džennet.